Općina u kojoj su srpske snage 1995. godine počinele genocid nad bošnjačkim stanovništvom vjerovatno će imati jedno nacionalnu skupštinu. To je rezultat ponovljenih izbora, a prije svega bojkota izbora koji je uslijedio na poziv koalicije političkih stranaka, inicijativa Moja adresa Srebrenica. Izbore su bojkotovali jer nije ponovljeno glasanje putem pošte za srebreničane koji žive širom svijeta. Zbog svega toga Mladen Grujičić je odnio izbornu pobjedu. Sa druge strane, iz koalicije Pod lupom ističu da su ponavljeni izbori protekli regularno, bez većih problema. Posmatrači koalicije Pod lupom su zabilježili porodično glasanje na više od polovine biračkih mjesta i u Doboju i u Srebrenici. A na 22 biračka mjesta jedna osoba je pružala pomoć većem broju glasača da glasaju u kabini, od kojih je 19 u Doboju. Neolaštene osobe se nisu duže zadržavali na biračkim mjestima i remetile proces glasanja, dok bugarski voz posmatrači koalicije pod lupom nisu zabilježili niti na jednom posmatranom biračkom mjestu. No prije ponovljenih izbora probosanske stranke su uputile apelaciju Ustavnom sudu Bosni i Hercegovine. Mi nastavljamo svoju borbu u nekoliko pravaca. Očekujemo da Ustavni sud Bosne i Hercegovine uvaži našu apelaciju kojom se omogućava glasanje svim bošnjacima iz Srebrenice, ma gdje bili. S tim u vezi očekujemo da se raspišu novi izbori na kojima bi svaki građanin Srebrenice imao pravo da bira svoje kandidate. Samo na taj način izbori u Srebrenici bi bili legitimni i demokratski. A izbori u Srebrenici i Doboju ponovljeni su zbog brojnih nepravilnosti. Najčešće se radilo o glasanju bez važećih dokumenta države Bosne i Hercegovine ili o njihovom falsifikovanju, fiktivnim prijavama mjesta boravka, krivotvorenju potpisa, te onemogućavanja prisustva posmatrača, za razliku od prošlih, ponovljeni izbori prošli su bez većih neregularnosti. Skoro sva biračka mjesta su zatvorena do 19.15, izuzev tri biračka mjesta u Doboju, koja su zatvorena poslje 19 sati i 15 minuta na svim biračkim mjestima koja nisu zatvorena na vrijeme, odnosno gdje Proces trajao duže od 19 sati i građanima koji su se zatekli ispred biračkog mjesta u 19 je omogućeno da glasaju što je u skladu sa procedurama na svim biračkim mjestima. Zatvaranju su pristovali svi članovi biračkih odbora što je također u skladu sa procedurama. Iz koalicije pod lupom ističu da ponovljeni izbori potvrđuju važnost angažmana nestranačkih, građanskih posmatrača izbora, koji doprinose transparentnosti. Stoga je unapređenje izbornih pravila nužno kako bi se spriječile manipulacije izbornom voljom građana, ali i kako ne bi došlo do bojkota velikog broja glasača.